Biti profesionalac, to je čovjek koji kaže razumem i ništa drugo ne mora da kaže i ne mora da misli. Profesionalac uopšte ne treba da misli i podrazumeva se da ne misli. Što znači, ono, kad naredi se nešto profesionalcu, ako bi on to, ne bi to uradio, prvo ne bi bio profesionalac. E pa taj problem sa vojnicima imaju političari, zato što ne shvataju da su oni odgovorni za ono što rade vojnici. Jer oni naređuju vojnicima. Dakle, političar, posebno kada je on vrhovni komandant, on jeste odgovoran za to što je naredio. I posljednji je koji bi trebalo da odgovara za to, taj profesionalac. Međutim, profesionalac ima drugi problem. Opredeliti se za to da budeš profesionalac. E pa to je zaista tip ljudi. To je vrsta ljudi. Znači, neko ko pristane da ga uputiš bilo gde po svom naređenju i da uradi to što mu narediš, na primjer da ubije neko, a pritom ništa o toj osobi ne zna, on jeste profesionalac, ali bolje od njega samo dželat.